Krajem jula u Rusiju je iz Sirije stigao trgovački brod Sparta 2, koji je verovatno prevozio vojnu opremu kroz turski Moreus Bosfor, piše Bloomberg. Izvori agencije u američkoj vladi ukazali su da Washington polazi od činjenice da Rusija koristi trgovačke brodove za transport vojnih zaliha preko Crnog mora. Evropski obaveštajci dolaze do sličnih zaključaka. Sparta 2 je stigla u Novorosijsk i sirijske luke Tartus. Na brodu je bilo najmanje 11 komada vojne opreme. Predstavnik američkog State Departmenta uputio je upit o ovom pitanju u turskoj vladi. Turski zvaničnik upoznat sa situacijom rekao je za agenciju da se trgovački brodovi pregledaju samo ako se sumnja da su učinili prekršaj. Predstavnik Bele kuće odbio je da komentariše da li su SAD razgovarale o situaciji sa turskim zvaničnicima. SAD i Evropska unija smatraju da je Rusija više puta koristila trgovačke brodove za transport vojne opreme preko Crnog mora, zaobilazeći zabranu prolaska ratnih brodova kroz Bosfor i Dardanele, koju je Turska uvela nakon početka specijalne vojne operacije u Ukrajini.